postigao je u ovoj sezoni, u ovogodišnjem kupu evropskih šampiona, najviše golova. 5 puta je Darko Pančev bio strelac za Crvenu zvezdu, sada je dugo nameštao loptu, odlučujući trenutak utakmice. Darko Pančev i Olmeta. Darko Pančev! Jugoslovenski fudbal nije imao. Da li je moguće? Jugoslavija, raduj se, dobili smo prvaka Evrope. Zove se Crvena zvezda. U istoriju fudbala Evrope, sveta, ulaze Stevan Stojanović, Rakić Šabanađović, Vladimir Jugović, Slobodan Maravić, Miodrag Belodedić, Ilija Najdorski, Robert Kosinečki, Miniša Mihajlović, Danko Pančev, Dejan Cevićević, Nagiša Binić, Vlada Stošić i naravno trener Ljubko Petrović, direktor Dragan Zajić, generalni sekretar Vladimir Cvetković, rukovodstvo, kompletno rukovodstvo Crvene zvezde, ali i generacije ovog našeg najtrofejnijeg kluba, od kojih su većina ovde na ovom stadionu i koji se sada neizmerno raduju. Fudbaleri Crvene zvezde, Stella Rossa di Belgrado, kampione di Europa. Ovo je trenutak istorije. Pogledajte ovu sliku kada predsjednik Evropske fudbalske federacije, kapitenu Stevanu Stojanoviću, junaku ove utakmice, predaje veliki srebrni pehar, dar Evropske fudbalske federacije. Pogledajte oduševljenje tih naših momaka, njihovih navijača ovde u Bariju i zaista teško mogu da se u ovakvom trenutku nađu prave reči, ali na kraju ono što mora da usledi, čestitke junacima ovog velikog meča. Tamo na drugoj strani moramo pomenuti i francuske fudbalere, ali oni tuguju, oni se drže za kose, za glave. Stvarno su bili bolji, nadigrali su našu Crvenu zvezdu, ali eto, kao što u toku prenosa reče kolega Pantić, ne pobeđuju uvek bolji. Kada je trebalo da se odluči, odlučila je Crvena zvezda, odlučili su njeni igrači i odlučio je sjajni Stojanović. Dragan Džajić, veliko ime našeg fudbala, koji nije imao sreću da zaigra u jednoj ovakvoj utakmici, a kamoli da drži u svojim rukama ovako dragocen trofej, eto sada je dočekao da sa svojim mladićima, koje tako uspešno vodi kroz takmičenja i u zemlji i u inostranstvu, doživio i sam već. Igrači Crvene zvezde trče samo prema južnoj tribini da bi pozdravili svoje verne pristalice koji su ovde, mora se priznati, trhtali, strepili do posljednjeg trenutka, ali su izdržali sve i dočekali moment kada srce treba da eksplodira od radosti. Veličanstvenom atmosferom poput one u Bariju u muzeju fudbalskog kluba Crvena zvezda obeležen je susret generacije koja je pre 10 godina donela našem najtrofejnijem klubu titulu evropskog i svetskog šampiona u fudbalu i time ostala zapisana zlatnim slovima u istoriji jugoslovenskog sporta. Mnogi od njih nisu krili oduševljenje što su ponovo došli u Beograd, setili se bar na kratko šampionske euforije.
Jugo. Miodrag Belavedić. Tu je naravno i Ilija Majdovski. Siniša Mihajlović. Darko Pače. Delije će sigurno znati kako da se oduže šampionima, a za koga se navija na prepunoj Marakani. Ostaje nam da se nadamo da će i sadašnja generacija fudbalera Crvene zvezde krenuti putem zlatnih momaka i ponoviti najveći uspeh ovog kluba u istoriji fudbala. Vreme će pokazati da li smo bili u pravu. Prijatelje fudbala, eto, prošlo je, bolje reći, prohujalo je tačno 10 godina od tog veličanstvenog 29. maja, kada je Crvena zvezda ostvarila najveći uspeh u istoriji klubskog fudbala na ovim prostorima, kada je u italijanskom Bariju na stadionu Sveti Nikola osvojila titulu prvaka Evrope. Ovaj prenos svečanosti povodom obeležavanja jubileja počeli smo insertima, najvažnijim momentima tog istorijskog 29. maja 1991. A sada smo u direktnom prenosu. Na terenu su svi oni pred kojima je pre 10 godina drhtala fudbalska Evropa, osim Roberta Prosinečkog, kome Nogometni savez Hrvatske zbog obaveza prema reprezentaciji nije dozvolio da dođe na današnju svečanost. Pred nama su međutim golman i kapiten zlatne generacije Crvene zvezde, Stevan Stojanović, do prošle godine aktivni čuvan mreže Antwerpena, a sada se bavi menadžerskim poslovima. Ispred njega će, kao i pre 10 godina, biti na desnom boku Duško Radinović, fudbaler koji je pre mjesec dana završio aktivno igranje u švedskom Degenfošu i namjerava da se bavi trenerskim pozivom. Pa onda sa brojem 3 Slobodan Marović, također je do prošle godine aktivan, karijeru završio u Kini, a sada pokušava da se bavi trenerskim pozivom. Sa brojem 4 je Vladimir Jugović, najtrofejniji fudbaler Jugoslavije svih vremena, igrač koji ima najviše međunarodnih trofeja u svojoj karijeri, koja još traje, svi znamo, u milanskom Interu. Pa onda Miodrag Belodedić, veliko ime rumunskog i našeg fudbala u isto vreme. Miodrag Belodedić, internacionalac iz Rumunije, još uvek aktivan reprezentativac Rumunije. Pa onda Ilija Najdolski, trener trenutno u prvoligašu Makedonija iz Skoplja. Refik Šabanađović, također u Grčkoj, trener. Siniša Mihajlović, aktivni igrač Lacija i naše reprezentacije. Pa onda Darko Pančev, nenadmašni strelac, do pre mjesec dana direktor, a sada i predsjednik skopskog Vardara. Pa onda genije u fudbalskim kopačkama, Dejan Savićević, aktuelni selektor reprezentacije Jugoslavije, i sa brojem 11, najbrži fudbaler 91. u Evropi, Dragiša Binić. Predvodi kao i 91. Ljupko Petrović, šef stručnog štaba, a pored njega su i pomoćnik Zoran Antonijević, kao 91. i fizioterapeut Miša Bukumirović i doktor Branko Nešović. Dakle, kompletna zvezdina ekspedicija. Podsjetimo se, tada u Bariju na klupi je sedeo današnji predsjednik Crvene zvezde Dragan Džajić, tada je bio tehnički direktor kluba,
i generalni direktor kluba Vladimir Cvetković, koji je na istoj funkciji danas. Velika, velika svečanost pred 50.000 ljudi. Ostalo je mnogo ljudi van stadiona bez ulaznica. Nije bilo dovoljno mesta da svi budu prisutni ovom fudbalskom spektaklu koji se zove susret generacija. Naime, bolje reći tromeč generacija zvezdinih fudbalera, jer s obzirom da su mnogi zašli u godine, generacija iz 91. neće moći da igra 90 minuta, igraće samo prvih 45, a u nastavku današnjoj generaciji Crvene zvezde, koja je aktuelni prvak države, suprotstavit će se nade Crvene zvezde, generacija 2005. koja će naime za 3-4 godine biti standardna u dresu, u crveno-belom dresu. Videli ste iz reportaže na početku prenosa, danas je u muzeju Crvene zvezde održana prigodna svečanost na kojoj su svim akterima tog pohoda kroz Evropu 91. dodeljene minijature pehara L'Ekipa, najvećeg dnevnog lista sportskog u Evropi, koji se svake godine dodeljuje pobedniku Lige šampiona, nekada Kupa evropskih šampiona. 10 godina je prošlo i hvala Bogu 10 godina nije prohujalo sa vihorom rata, sankcija, bombardovanja, jer evo za koji trenutak ta zlatna generacija Crvene zvezde i našeg fudbala zaigraće možda i poslednji put u crveno-belim majicama, u kompletnom sastavu u kome su igrali te 91. Evo jednoga iz generacije zvezdinih fudbalera koji su proneli slavu ovog kluba, Dušan Savić, kao naš kolega kamerman, nekada veliki strelac Crvene zvezde i reprezentacije. Dakle, možda kažem i posljednji put u kompletnom sastavu nedostaje eto jedino Robert Prosinečki, kome Nogometni savez Hrvatske zbog obaveza u reprezentaciji nije dozvolio da danas dođe. Možda posljednji put u kopačkama na terenu pred tolikim brojem gledalaca, i to u susretu sa današnjom generacijom Crvene zvezde koju kao kapiten predvodi Goran Bunjevčević i koja je na putu da po drugi put uzastopno osvoji titulu prvaka Jugoslavije. Darko Pančev te godine najbolji strelac Evrope, zlatna kopačka Crvene zvezde koja je pozlatila naš tim. Sećam se upravo rečenice kojom sam posle njegovog odlučujućeg gola iz 11 terca obeležio pobedu Crvene zvezde. Dakle, još jednom da ponovim, Zvezda 91 igra u sastavu broj 1 Stojanović, broj 2 Radinović, broj 3 Marović, 4 Jugović, 5 Belodedić, 6 Najdoski, i onda Ljupko Petrović je izašao u susret želji Šaba Nađovića, koji je u finalu igrao sa brojem 2 umjesto tada povređenog Radinovića, koji je inače pre toga igrao 8 utakmica sa brojem 2. I Šaba Nađović će i danas nositi broj 2, dakle dve dvojke u timu 91. Radinović i Šaba Nađović. Broj 8 Mihajlović, 9 Pančev, 10 Savićević i 11 Pinić. Podsjetimo se još jednom, to su njihove fotografije od pre 10 godina. Tako smo ih najavljivali u 9 utakmica do tog barija. Evo sada pomoću brojki, šta kaže statistika, 23 gola su postigli crveno-beli u tih 9 utakmica kroz Evropu. Odbrana je kapitulirala samo 10 puta. Ni jedan poraz Crvena zvezda nije doživela. Evo vidite te rezultate. Zabeležila je 6 pobjeda i 3 remija.
Darko Pančev je postigao 6 golova i tako poneo titulu prvog strelca tima ispred Roberta Prosinečkog koji je postigao 5, Savićevića i Mihajlovića sa po 3 gola. Miodrag Belodedić i Stevan Stojanović odigrali su svih 9 utakmica i bili 9 puta u startnoj postavi. Utakmice Crvene zvezde u tom kupu evropskih šampiona pratilo je ravno 300.000 gledalaca na ovom stadionu, na ovoj zvezdinoj fudbalskoj školjki koja je danas ispunjena do posljednjeg mesta. Današnja generacija Crvene zvezde koju kao trener predvodi Slavoljub Muslin igra u standardnom sastavu. Na golu je Kocić, pa onda Marković i Lalatović, Lerinc, Glogovac i Gunjevčević, Gvozdenović, Ilić, Trulić, Pjanović i Bošković. Utakmicu svih zvezdinih utakmica sudiće kao glavni sudija Ćurović, a pomoćnici su Mrakić i Nedić, svi iz Beograda. Ako me kolega Zvonko Mihajlovski čuje, ja bih ga molio da prokomentariše atmosferu na klupi tima Zvezde 91. Da, kolega Pantiću, čujemo se. Ovde su svi igrači koji su takođe dali svoj doprinos u osvajanju vredne titule. Znači, pored ovih igrača koje ste vi nabrojali, tu su još golman Milić Jovanović, Goran Vasilijević, Ivica Momčilović, Ljubiša Milović, Vlada Stošić i Miroslav Tanjga. Naravno, svi će oni sačekati svojih 5 minuta da uđu i kao 91. da daju svoj doprinos i na ovoj utakmici. Hvala. Tokom utakmice, kolega Mihajlovski, ja bih molio da pratiš reagovanje na klupi tima iz 91. pa da malo prokomentarišemo i poteze na terenu. Naravno, tu ćemo biti blizu Ljupka Petrovića, trenera Dujkovića i ostalih i u svakom momentu ćemo slušati njihove komentare. Prvi udarac ka golu, Darko Pančev. Počela je utakmica proslave 10 godina od osvajanja najvećeg klubskog trofeja, titule prvaka Evrope. U poluvremenu utakmice kolega Mihajlovski porazgovarat će sa standardnom 11-oricom i sa trenerom Ljupkom Petrovićem. A sada da pratimo igru velikana našeg fudbala. Binić, pogrešio je Binić, dao je mladom Boškoviću, ali oduzeo mu je loptu, ispravio svoju grešku. A onda Jugović prema Mihajloviću, Mihajlović u svom stilu do Pančeva, odbija se lopta od Pančeva, prihvata je Dejan Ilić i sada Leo Lerinc. Bošković, Dejan Savićević. Još jedna zanimljivost sa brojem 10 u današnjoj generaciji Crvene zvezde. Prijavljen je Dejan Stanković, reprezentativac iz Lacija. Očekuje se da i oni uđu i da igraju u sadašnjoj generaciji. Evo Dejana Savićevića u prodoru. Dejan Savićević koji je do pre dve nedelje zapravo igrao i bio glavna zvezda Bečkog Rapida. Ali kaže da posle završnog kola prvenstva Austrije Dejan Savićević završava karijeru. Tako da i ovo može biti na neki način oproštajna igra Dejana Savićevića. Leo Lerinc. Lerinc i onda Dika Stojanović u svom stilu šutirao je Mihajlo Pjanović. Dika Stojanović. Čovek koji je uz Darka Pančeva dao odlučujući doprinos odbranivši 11-terac Amorosu. Prvi korner na utakmici, Branko Bošković i ponovo Stojanović. I sada prodor Mihajlovića. U ofsajdu je Binić, ali sačekao je Mihajlović da izađe iz ofsajda. Ponovo Binić. Lep dribling Binića. A onda Radinović, oslobađa se po desnoj strani Šabanađović.
I šteta, šteta. Ali aplauz za Refika Šabanađovića. I za Duška Radinovića. Ljupko Petrović, aktuelni trener prvaka Bugarske, Levskog i Sofije, pre 15 dana osvojio titulu. Ispred Drulića Stevan Stojanović još jednom interveniše, ali bio je to ofsajd pozicija. Šabanađović, odnosno Radinović. Sada Šabanađović, pa Najdovski. Fantastična atmosfera na stadionu Crvene zvezde pred prepunim tribinama. Gvozdenović, Dejan Ilić, Drulić. Pogrešio je Drulić, da li će lopta doći do Pančeva? Ne. Tu je Goran Bunjevčević. I njemu je ovo jedna od poslednjih igara u dresu Crvene zvezde, odlazi u londonski Tottenham. Lerinc. Lopta za Boškovića u sredinu, ali na mestu je odbrana generacije 91. Mihajlović, pa Pančev. Pančev u duelu sa mladim reprezentativcem Jugoslavije Markovićem, prekršaj Markovića. I evo sada Binića, hoće li stići Binić pre Kocića? Ipak je oprezniji Kocić. Videli smo i Vladu Stošića, igrača koji je ušao u nastavku utakmice u produžetku finala Crvena zvezda Olimpik u Bariju pre 10 godina. Bunjevčević, Leric, teče peti minut. Zvezda 91. Zvezda 2001. 0-0. Gvozdenović, pa Leric. Bunjevčević. Pas prema Druliću. Lopta za Stevana Stojanovića. Radinović. Dejan Savićević. Na drugu stranu Domarovića. Pančev. Lepa varka Pančeva. Pančev, evo prilike. Dejan Savićević. Ali nema više te hitrine u nogama fudbalskog genija. Igrača koji svi znamo, pored zvezdinog trofeja, ima u svojoj vitrini i trofej osvojen sa Milanom. Šabanađović. Belo Dedić, Marović. Dejan Savićević. Pokušao je Binića da nađe, ponovo Savićević. Šabanađović. Jugović, Pančev i lopta za Kocića. Evo jednog od najmlađih zvezdaša, vidite i sami, sedi na ogradi tribine, sve je ovde prebukirano, nema gde ni igla da padne. Velika, velika fudbalska svečanost, pravi praznik najpopularnijeg sporta. Sedmi minut igre, Zvezda 91. Zvezda 2001. 0-0. Najdovski. Šabanađović. U ofsajdu je Binić. Sada Radinović i Drulić. Šabanađović, Dejan Savićević, pa Marović. Lopta za Pančeva. Ne, bio je to... Da, Darko Pančev.
Pjanović. Zaustavljen je Pjanović. Šabanađović. Belodedić. U toku je 8. minut igre. Izgubio je loptu Belodedić, evo. Pjanović je u prodoru, ali oprezan je Stevan Dika Stojanović. Siniša Mihajlović. Zaista je to prilika kakva se retko pruža da na jednom mestu vidimo selektora reprezentacije u jednom timu, zapravo selektora reprezentacije i aktuelne reprezentativce Mihajlovića, Jugovića. Selektor je naravno Dejan Savićević. Očigledno je da se neko od veterana umorio i priprema se prva izmena u timu Crvene zvezde. Zagreva se Vlada Stošić. Međutim, kolega Mihajlovski, ako smem da uporedim igru Zvezde 91. Zvezda 91. isto igra u odbrani kao u Bariju. Potpuno isto, evo tu je i trener Ljupko Petrović, nadam se da i taktika nije ista, pa da ga čujemo. Taktika nije ista, ali je približna, približna je taktika. Mislim, formacijski igramo onako kako smo igrali uvek. Međutim, godine nisu iste i ponavljanje određenih stvari je mnogo teže nego što je to bilo nekada. Zato zadovoljan sam do sada. Ali pripremate već i prvu izmenu s obzirom da se Vlada Stošić zagreva. Da, pa mislim da Šabanađović neće više moći da izdrži, pošto je i sam rekao da već 2 godine ne igra. Tako, morat ćemo da menjamo, da odmaramo ove koji nisu aktivni. No, nadam se da će uspjeti da pokažu barem jedan deo od svog znanja bogatog ovdje danas. Hvala vam najlepše za sada. Izvolite, kolega Pantić. Teče 11. minut igre, dobro se drži zlatna generacija zvezdinih igrača, iako su u poodmaklim godinama i Radinović, i Dejan Savićević, i Belodedić, i Najdorski, i golman Stojanović, i Šabanađović. Ipak današnja generacija Crvene zvezde nije uspjela da napravi do sada ni jednu priliku. Evo je prve u prodoru je Dejan Ilić. Dejan Ilić, evo od Rulića. Ali da li je to korner? Ne. Sudija Đurović pokazuje da se igra nastavi. Vidite i sami mlade devojke na tribinama stadiona Crvene zvezde. Verovatno u vreme kada je ova generacija zvezdinih fudbalera slavila najveći uspeh, bile su tek devojčice. Lerinc pak Vozdenović utrčava Bošković na drugu stranu, ali tamo je Marović. Sada Marković. I to je drugi korner za fudbalere generacije 2001. u 12. minutu igre. Belodedić i Najdorski. Ne, ne, to je prekršaj Najdorskog. Centar halflovi zlatne generacije zvezdinog fudbala. Interveniše Stojanović. Sada Šabanađović, pa Dejan Savićević. Evo lopte za Pančeva. Pančev, ali brži je mladi Marijan Marković. Evo možda i budućeg centar fora Crvene zvezde, a sada aplauz ka centralnoj loži zvezdinog stadiona. Na utakmicu je došao i
A to je skandiranje predsjedniku Crvene zvezde Draganu Džajiću i generalnom direktoru Vladimiru Cvetkoviću, tvorcima najvećeg uspeha u istoriji jugoslovenskog klubskog fudbala. Ova generacija koju gledamo u crveno-belim dresovima večeras, životno su delo Dragana Džajića i Vladimira Cvetkovića. Napad Zvezde 91. pogrešio je Dejan Savićević, lopta za Gvozdenovića, pa onda Lerinc. Teče 14. minut igre, Lerinc do Pjanovića, Pjanović u ofsajdu, ostaje 0-0. Marović. Tri puta su zvezdini fudbaleri iz današnje generacije ulazili u ofsajd zamku asova u crveno-belim dresovima. Binić, lep prijem lopte, lopta za Pančeva, Pančev! Vole iz prve, kako to fudbaleri kažu. I salve aplauza za Darka Pančeva, najboljeg strelca Evrope 91. Pogledajte još jedan put. Takve su to akcije bile, samo je Pančev tada bio precizniji i lopta je obično odsedala u mreži. Novi napad Crvene zvezde, Marijan Marković, pa Trulić vara Najdovskog. Ipak je veteran uspeo da se izbori za tu loptu. I sada ponovo tri lepa poteza generacije iz 91. Marović, Šabanađović, sada Binić i Radinović, ali nema više snage, nema brzinu Duško Radinović. Bunjevčević, Trulić greši, predaje loptu Dejanu Savićeviću, sada Šabanađović, Radinović, teče 16. minut. Mihajlović, lopta za Binića, Binić usamljen u odbrani Crvene zvezde, današnji direktor Obilića, Dejan Savićević. Šabanađović u prodoru, lopta za Radinovića, ovako je protiv Glasgow Rangersa postignut gol, a sada oprezan Kocić. Kontra napad preko Dejana Ilića. Lopta u rukama Stevana Stojanovića. Teče 17. minut. Pozdrav gledaocima drugog dnevnika Radio Televizije Srbije na stadionu Crvene zvezde pred 50.000 ljudi. Zvezda 91. Zvezda 2001. u slavu 10 godina od osvajanja titule prvaka Evrope. Rezultat 0-0. Odlično se drže asovi zvezdinog fudbala. Najzlatnija generacija svih vremena u našem klubskom fudbalu pred prepunim stadionom dobijaju aplauz za aplauzom. Još uvek je 0-0. Gvozdenović, lep centar šut, ali Dika Stojanović bi mogao ponovo na gol. Tako je sigurno intervenisao nekoliko puta u ovih 17-18 minuta igre. Šabanađović gubi loptu,
Branko Bošković, najmlađi uz Marijana Markovića, šutira, ali samo daje priliku da se Stevan Stojanović još jednom istakne paradom i da dobije aplauz na otvorenoj sceni. Ljupko Petrović priprema prvu izmenu, da vidimo da li će Šaban Adžović, koji eto dve godine kaže nije pipnuo fudbal, izaći, da li će Stošić ući umesto njega. U ofsajdu ponovo Goran Drulić. Evo sada nove prilike novog napada generacije 2001. ali otklanja opasnost Miodrag Belodedić. Ilija, majstore, skandiranje gromovniku, kako su ga zvali 91. Iliju na Iliji Najdolskom. Šutira Pjanović, odbija se lopta upravo od Najdolskog i sada Savićević je lepo primio loptu, ali hitri je Dejan Ilić u tom duelu i ostaje 0-0. Marijan Marković šutira pored gola. 20. minut igre. Evo još jedan put te akcije Gvozdenović-Marković. Stošić će ubrzo na teren. Novi napad generacije 2001. Teče 20. minut, golova nema. Zlatna generacija zvezdinog fudbala, ekipa koja je osvojila titulu prvaka Evrope 91. u Bariju protiv današnjeg šampiona države. 20 minuta više nego uspešno parira mnogo, mnogo godina mlađim sledbenicima. Gvozdenović, obavešten sam da od ovog trenutka svečanost na stadionu Crvene zvezde prate i gledaoci širom Evrope pomoću satelita Radio Televizije Srbije. Videli ste sada lep prodor Dejana Savićevića, lopta za Marovića, Marović traži Binića iz Pančeva, istrčava Kocić. Ostaje 0-0 i skandiranje Dejo majstore namenjeno Dejanu Savićeviću. Ali evo napada generacije 2001. I još jednom siguran Stevan Stojanović, šutirao je Goran Drulić. Dakle, pozdrav gledaocima širom Evrope i sveta, gledaocima koji su takođe i tekako zaslužni za taj najveći uspeh u istoriji klubskog fudbala na ovim prostorima, jer podsjetiću vas, Crvenu zvezdu je kroz pohod, u pohodu kroz Evropu na svakoj utakmici pratio ovakav ambijent kakav je danas na stadionu Crvene zvezde, bez obzira gde je igrala, u Cirihu, u Drezdenu, u Glazgovu, u Minhenu, u Bariju, uvek su tribine bile krcate telijama, zvezdinim navijačima iz celog sveta. I ta snaga se prelivala i na teren, ulazila, jačala moral zvezdinim igračima i kada nije išlo, i tako se zajedničkim snagama ti zvezdini navijači bili su ne 12. igrač, kako se kaže, nego možemo slobodno reći pravi igrač našeg i evropskog šampiona. I evo prve izmene u 23. minutu. Izlazi Šaban Adžović, ulazi Vlada Stošić. Savićević, ulazi Vasilijević. Aktuelni selektor našeg državnog tima,
izdržao je 20 minuta i dobio nekoliko aplauza, a sada i na golu generacije 1991. izmena umjesto izvanrednog Stevana Dike Stojanovića na golu Crvene zvezde iz 91. Milić Jovanović, golman koji je karijeru započeo u Napretku iz Kruševca, a posle Crvene zvezde igrao u Mogrenu iz Budve, karijeru završio u Portugalu. 24. minut. Generacija 2001. u napadu. Gvozdenović, Dejan Ilić, evo Pjanovića. Pjanović nije dobro primio loptu, ili možda nije hteo dobro da je primi. Dragiša Binić, vihorno krilo Crvene zvezde iz 91. Sećate se onog njegovog prodora na olimpijskom stadionu u Minhenu, kada je pretrčao čitavu odbranu Bajerna i onda centrirao na nogu Darka Pančeva. Bilo je to 1-1 da bi u drugom poluvremenu Dejan Savićević iz solo prodora doneo pobedu u Crvenoj zvezdi, koja je praktično bila i pobeda koja vodi u finale. Novi napad generacije 2001. završava bez rezultata, ostaje 0-0. U prodore je bio kapiten Bunjevčević. Videli smo za trenutak Miroslava Tanjgu i Ivicu Momčilovića i oni će uskoro u igru. Momčilović, doskora igrač kiparskog prvaka Limasola, a Miroslav Tanjga, današnji direktor Novosadske Vojvodine. Tanjga je zapravo u ovu generaciju, slavnu, zlatnu generaciju zvezdinog fudbala, došao posle Barija i učestvovao u osvajanju interkontinentalnog kupa. 26. minut igre. Binić u još jednom prodoru. Fantastična atmosfera, fantastičan ambijent na tribinama Zvezdinog stadiona. Pogledajte, veselje, fudbalski praznik. Po predivnom vremenu, pravi letnji dan je danas ovaj 29. maj, tako je bilo i pre 10 godina u Bariju. I još jedan napad generacije 2001. završava na 20 metara od gola slavnih zvezdinih najslavnijih igrača. Vlada Stošić, pa onda Siniša Mihajlović. Darko Pančev, hoće li stići Pančev? Stigao je, evo za Bilića lopta! Kakva prilika, vino, vino! Da čujemo sada reagovanje sa klupe, sa terena. Evo sad ćemo da čujemo reagovanje trenera Ljupka Petrovića na ovaj promašaj Binića i uopšte u atmosferi malo. Pa dobra atmosfera, izvrsna, pun stadion. Divno, zaista divno. Ovo je najlepši događaj za nas sve koji živimo u ovoj zemlji i koji volimo posebno Crvenu zvezdu. Evo, bilo je šansi za da, generaciju baš, 91. Baš jedna prava akcija. Dobra, šteta što Binić nije dao gol. Šteta. Hvala vam. Izvolite, kolega Panci. Da, podsjetila je ta akcija na najslavnije dane Zvezde. Ali da vidimo šta će uraditi Marković. Marković, međutim, Belo Dedić je nepremostiva prepreka za današnju generaciju zvezdinih igrača. Novi napad Zvezde 2001.
pas prema Radinoviću. Jugović je pokušao da pronađe Radinovića, nije uspeo. 28. minut, Zvezda 91. Zvezda 2001. 0-0. Zvezda 91. atraktivnija, ako tako mogu reći, imala je i dve bolje šanse, a naravno generacija, današnja generacija zvezdinih fudbalera, terenski nadmoćnija, ima stalnu inicijativu, razumljivo je to, lopta je više u njihovim nogama. Pančev, Pančev još jednom, akcija Binić, Pančev, Šabanađović. I sada još jedna izmena. Ući će Milojević. A izaći Darko Pančev. Darko Pančev, Pančev orise sa tribina Zvezdinog stadiona, izdržao je i pored toga što dve godine, a i više zapravo, sećate se kako je nastavljena karijera Darka Pančeva. Naime, posle odlaska iz Crvene zvezde u Inter odigrao je samo 30-ak utakmica u dresu slavnog milanskog kluba i potom putovao Evropom, igrao u Nemačkoj, vratio se ponovo u Italiju, ali već nekoliko godina nije aktivan igrač. Trideseti minut igre. Da čujemo Zvonka Mihajlovskog, da li je blizu Darka Pančeva i eto prvu zlatnu kopačku zvezdine generacije 91. Kako je izdržao ovih 30 minuta, da li je pao u nesves možda sada na klupi? Evo prilazimo Darku Pančevu, pored njega je puno reportera, čućemo njegove impresije, da li ste izdržali? O, jedva. Moram da kažem da 2,5 godine nisam uopšte trenirao. Fantastično. Dobro, prvo pokušao sam. Utisak, utisak. Kako se osjećate ovde u ambijentu Zvezdinog stadiona sa starim drugovim? Fantastično. Ovo je nešto nevjerojatno. Hvala. Hvala, hvala. Hvala Darku Pančevu. Izvolite, kolega. Hvala Darku Pančevu. Teče 31. minut, još jedna izmena. Izlazi Vladimir Jugović, naravno. Mogao je Juga da izdrži još, ali ipak je on član reprezentacije Jugoslavije koja u petak kreće u Moskvu i u subotu igra pod komandnom palicom Dejana Savićevića, možda i odlučujuću utakmicu za plasman na svetsko prvenstvo. Izlazi i Siniša Mihajlović, kapiten te reprezentacije koja će u subotu uz direktan televizijski prenos na radio televiziji Srbije od 17 sati pokušati da nadoknadi sve što je izgubljeno u minulim utakmicama sa Slovenijom, Švajcarskom i Rusijom ovde na ovom stadionu. A prve izmene i u sadašnjoj generaciji Crvene zvezde. Ući će, izaći će kapiten Bunjevčević. Ući će Vladimir Matijašević, izlazi takođe i Ivan Gvozdenović koji će isto tako možda i debitovati u reprezentaciji. I on je na spisku selektora Savićevića za utakmicu sa Rusijom. A ući će i Branko Jelić umesto Gorana Drulića. Evo, to su fudbaleri Crvene zvezde, generacija 91. koji su igrali predigru ovde sa generacijom 91. ali fudbalskog kluba Rudar iz Kosovske Mitrovice. Dakle,
svečanost na Zvezdinom stadionu otvorili su pet lići najmlađi fudbaleri, fudbaleri najmlađe generacije Crvene zvezde i fudbalskog kluba Rudar iz Kosovske Mitrovice. Novi korner za generaciju 2001. Treći korner, 3-1 u kornerima za generaciju 2001. Golova još nema. Marijan Marković. I ko je to tamo sprečio? Pjanovića, Najdovski. Evo, pogledajmo još jedan put. Ilija Najdovski, rođen 23. juna 64. Dakle, za neku nedelju napuniće 37 godina. I Mihajlo Pjanović, rođen 13. februara 77. I još desetak minuta do poluvremena. Belodedić. Igrao je rukom. Jedan igrač Zvezdine generacije 2001. Radinović. Lopta za Vladu Stošića, ali tu je Lalatović. Evo nekadašnjih trenera i igrača Zorana Antonijevića i Dejana Savićevića. Tu je i fizioterapeut Miša Bukomirović. A danas, kolege, i još jedna izmena, svako će danas dobiti priliku da još jednom oseti čar igranja u dresu Crvene zvezde. Izašao je Milić Jovanović sa gola, na gol je stao Kaluđerović, Branko Kaluđerović, igrač koji je odigrao 15 minuta u toj generaciji 91. i to utakmicu protiv Glasgow Rangersa, revanš susret u Glasgowu, poslednjih 15 minuta kada se povredio. Stevan Stojanović šutirao je, Milojević, Kocić brani, u 36. minutu ostaje 0-0. Kreće napred Marijan Marković. Radinović prema Kaluđeroviću. Kaluđerović otklanja opasnost za trenutak samo. Onda Bošković, pa sada Marijan Marković. Slavoljub Muslin, tvorac poslednjih uspeha Crvene zvezde u našem klubskom fudbalu, dve titule, dupla kruna prošle sezone, a sada na putu da se osvoji druga uzastopna titula prvaka Jugoslavije. Aleksandar Kocić, na gol generacije 2001. stao je i Dejan Pešić, večita rezerva u Crvenoj zvezdi. Još 7-8 minuta do poluvremena. Zvezda 91. Zvezda 2001. 0-0. Radinović. Izbacio je Lalatović. Stevan Dika Stojanović, danas trener golmana Crvene zvezde, pored Slavoljuba Muslina. Pjanović.
Janović se malo poigrao sa odbranom zlatnog tima Crvene zvezde, sada Branko Bošković. Bošković u sredinu, ali Kalođerović pravi paradu i dobija aplauz. U 38. minutu ostaje 0-0. Šampioni, šampioni, ori se iz grla 50.000 ljudi na Zvezdinom stadionu. Šampioni su i jedni i drugi. Istina, fudbaleri u crveno-belim dresovima na ovoj utakmici ostaće šampioni za sva vremena, kako se to kaže. Nema ofsajda, evo sada prilike Marijan Marković, ali kao da nije hteo. Sada Pjanović, Pjanović, odnosno Jelić je to bio, ali aplauz, aplauz za Kalođerovića. Zvonko, da čujemo Ljupka Petrovića sa ove tribine, izgledalo kao da fudbaleri u belim dresovima namerno nisu hteli da postignu gol. Nije nam Ljupko Petrović blizu, ali je tu jedan golman i to izvanredan Milić Jovanović, koji će da prokomentariše ovu šansu i odbranu svog kolege Kalođerovića. Znam da je dobar golman, nisam očekivao da je u takvoj formi još uvek. Je na odbrani je stravan. A da li je bila malo nameštajka, što bi se reklo? Pitaju se ljudi da li je to možda bila jedna nonštalancija ove ekipe, da li možda nisu hteli da postignu gol. Ne verujem, on je šutirao dobro, ove zasluge su od golmana koji je dobro odbranio. Znači sve je regularno, ova generacija nije navikla da namešta ništa. Dobro, evo novo kornera, peti po redu udarac iz ugla za generaciju 2001. Još samo 5 minuta do poluvremena. Zapravo još samo 5 minuta do kraja utakmice generacija 91. generacija 2001. I naravno verujem da i svi vi prijatelji fudbala kraj malih ekrana želite da fudbaleri u crveno-belim majicama izdrže i tih 5 minuta, da ne prime gol od današnje generacije i da se, ako se tako može reći, od aktivnog igranja oproste bez poraza. U ostalom, bez poraza su i prohujali kroz Evropu pre 10 godina. 6 pobeda i 3 nerešene igre. Uz gol razliku 23 data i samo 10 primljenih golova. 41. minut. Belodedić. Znao je i on da krene u napad u toj zlatnoj sezoni našeg klubskog fudbala. Uostalom, igrač koji je odigrao svih 9 utakmica od prve sa Grasshopperom ovde na ovom stadionu do poslednje sa Olimpikom iz Marselja u Bariju. Belodedić i Najdonski danas svih 45 minuta. Evo Najdonskog u duelu sa mladim Brankom Boškovićem. 17 godina mlađim, ali dobio je taj duel. Sada Binić, još jednom direktor Obilića, Dragiša Binić, ali zaustavlja ga Nikola Matijašević. 43. minut, Pjanović, još jedna intervencija Najdonskog. I to uspešna, malo se i povredio u tom duelu sa Pjanovićem, ali izdržat će Nikola Ilija Najdonski do kraja, još 3 minuta. Stošić, Milojević, prekida to Bošković. Sada Radinović. Milojević. Stošić. E,
Evo Ilija Najdovski kao da je dobio grčeve, odnosno dobio je udarac u list desne noge i Maza Vasilijević traži da sudija Đurović prekine utakmicu, da se ukaže pomoć u 43. minutu. Ovo je novinarska loža Zvezdinog stadiona i ona je ispunjena do posljednjeg mesta, čak i prebukirana. Dva minuta pre kraja moraće Ilija Najdovski očigledno van terena. Šteta što nismo videli ni jedan slobodan udarac dok je igrao Siniša Mihajlović. Ilija Najdovski, fudbaler sa tri srca, govorilo se te 91. napušta teren minut pre isteka prvog poluvremena, ispraćen gromoglasnim aplauzom. Da čujemo kolegu Mihajlovskog i prve utiske Ilije Najdovskog posle ovih 45 minuta. Evo, Ilija je sigurno zadovoljan što je ponovo u dresu Crvene zvezde, što se našao u starom okruženju i ambijentu, pa ovako prvi, najsveži utisci. Fantastično, kažem, ovo ne može se opisati, mislim, stvarno ovo je doživljaj. Mislim, ovo ne može, samo Beograd ovo može da ovakvu spektakl da uradi. A tu je i Jugović. Tu je Vlada Jugović, on sigurno se je podsjetio 91. starog okruženja i drugara. Pa mislim da je večeras ovo sve uspjelo, mislim da su navijači bili na nivou. Lično nisam očekivao da će ovoliki broj ljudi da dođe da nas pozdravi. Hvala im i to je ono što mogu da kažem. Evo i utisak Dejana Savićevića. Moram da kažem da niko... Dene, molim te. Dene, da, mogu li onda bude selektor? Moram da kažem da niko od nas nije očekivao da će biti ovoliko gledalaca. Svi smo znali da će sever biti pun. Naši veri navijači da nas neće iznevjeriti. Evo, ja im ovim putem zahvaljujem svim ljubiteljima i navijačima Crvene zvezde što su došli da nas pozdrave i da poželimo Zvezdi da i u budućnosti ima uspjeha kao što imala moja generacija. Dejane, Zvoko, sada... Siniša Mihajlović se podsjetio 91. starog sastava, a i stare atmosfere na stadionu Crvene zvezde, pa kakvi su utisci? Utisci su odlični, pošto ja se nisam nadao da će doći ljudi u velikom broju, zahvaljujem se svima. Posebno delijama koji su napravili veoma lepu koreografiju i navijeli tokom cele utakmice. I svim ovim ljudima i mislim na kraju da smo ih zaslužili, pošto smo napravili jedan veliki rezultat. Nema neke velike razlike između 91. i 2001. što se tiče ambijenta, ovako i vaša generacija imala podstrek. Da li ste se podsjetili onog penala iz Barija? Pa sigurno da nam je sve to prošlo kroz glavu. Od momenta od utakmice, ja sam se najviše sećao na utakmice protiv Bajerna, pošto je atmosfera bila slična, ovo je ovdje, tako da manje više utisci su isti, samo eto, sa 10 godina više imamo, malo smo stari, malo smo sedili, imamo neki imaju neki viška kila, ali sve u svemu sve ostalo kao ranije. Majstori ostaju majstori, Siniša, hvala najlepše i puno uspeha u Moskvi. Hvala vama. Da čujemo i ostale, Zvonko. Imate reč, da čujemo još nekog igrača iz zlatne generacije Zvezde. Pokušat ćemo da dođemo sada još do nekih igrača, oni su ovdje na terenu. A za to vreme gledamo veliku šansu koju je imao Milojević negde pred kraj poluvremena. Prilazimo Belodediću, kako je bilo utisci vaši ponovo u starom dresu, ponovo na stadionu Crvene zvezde sa starim drugovima? Kako ste sami videli, razbili smo ih i na futbalu, bolji smo bili od njih. Potisili ste se, jel tako, 91. Da. Važno je da smo se sreli, važno je da smo se videli, da smo se sreli i popričali malo o tim događajima i to je najvažnije. Vi ste u Bariju postigli gol iz
jedan esterca. Da li ste se prisjetili tog momenta? Jesam, setio sam se i tog momenta i onog momenta kad sam promašao na svjetskom prvenstvu. Ovdje ste delovali ponovo s Ilijom Najdovski praktično u jednoj neprilaznoj liniji. Da, bile, imali smo sreće, malo sreće. Bile super. Zvonko, ako možeš Dragišu Binića tu negdje da pronađeš. Evo prilazimo Dragiši Biniću, direktoru Obilića, koji na ovoj utakmici pokazao da je još uvijek jedan od naših najbržih igrača, bilo i šansi. No prvo da se podsjeti 91. tog ambijenta i ove svoje generacije utisci na ovoj utakmici. Pa ambijent, kao što vidite, je strašan. Kao što je bio polufinalu protiv Bayern Münchena kad smo igrali na našem stadionu. Ja se zahvaljujem našoj publici što je došlo u ovom broju da odgleda ovu utakmicu i nadam se da svake godine ovaj dan trebamo obeležavati ovako kao što smo to radili danas. Znati sami da je fudbal jedina najbolja sporedna stvar na svijetu, najvažnija. Ja se još jednom zahvaljujem našim navijačima i nadam se da ćemo i u buduće imati pune stadione, da ne bude ekscesa, već da dođu navijaju i bodre svoje ekipe. Pretpostavljam da ste uživali u starom društvu, u starom dresu i u starom ambijentu. Pa jesmo uživali, jer vidite, nespremni smo dosta, bar ja za sebe govorim. Imao sam šansu, nisam bio siguran, zato sam htio da primim loptu i nisam postao gol, ali nema veze. Važno je da se igra, da se pokaže da smo i dalje svi zajedno, da se družimo i nadam se da će dalje biti ovdje. To je isto odlika golgetera, da se nađe u gol šansi. Čestitamo, Vasilijević je također ponovo u dresu Crvene zvezde odigrao i podsjetio se sigurno one najslavnije 91. godine. Jeste, drago mi što sam ovdje, što je ovakav ambijent, što su došli ljudi ponovo da nas vide. Ja i moji drugovi smo se trudili koliko toliko da se suprotstavimo, dobro je bilo. Lepo je ovako, volio bi da ovako i na prvenstvu utakmica bude. Hvala najlepše i puno uspjeha u svemu. Ako je tu Dika Stojanović, Zvonko, da čujemo i kapitena. Prilazimo Diki Stojanoviću, kapitenu naše šampionske ekipe. Odlično ste branili, čestitamo, podsjetili se malo na 91. Dobili puno aplauza, pa kakvi su vam utisci u starom dresu, u starom okruženju i starom dresu? Pa znate šta, poslije 10 godina možemo mnogo trezvenije da pričamo o ovom uspjehu. 91. znači 29. maja 91. bili smo u jednoj euforiji, euforično smo slavili taj uspjeh i nismo bili svjesni tog uspjeha. Međutim, evo sada poslije 10 godina ova prepuna Marakana i ovaj ambijent, znači stvarno se zahvaljujem i ovim ljubiteljima fudbala i našim delijama, dokazuje da je to bio veliki uspjeh fudbalskog kluba Crvena zvezda, a i moj lično. Čestitamo još jedan put i hvala na ovakvoj večeri koji ste priredili svim ljubiteljima fudbala. Hvala i vama. Mislim da ne bi imali uspjeha da medijski nije ovako bio popraćen ovaj spektakl. Hvala najlepše. Zamolit ćemo i Šaba Nađovića koji se nalazi blizu nas da kaže svoje utiske posle 10 godina ponovo na stadionu Crvene zvezde u starom dresu sa starim drugarima. Pa mislim da je ovo fantastičan ambijent koji se rijetko viđa ne samo na terenima u Jugoslaviji nego u Europi. I mislim da je za sve nas ovdje zadovoljstvo i čast što smo došli da odigramo ovu utakmicu poslije 10 godina, da se prisjetimo onih velikih trenutaka jugoslovenskog fudbala. Mislim, atmosfera je fantastična, šta drugo da kažem. Vi ste odlično igrali, iako smo obavešteni da ne igrate fudbal već 2 godine. Pa ne igram već 2 godine, ali mislim kad je ovakva atmosfera, onda se povuče takva atmosfera, tako da daš i ono što ne može, tako da to je to. Hvala najlepše. Tu je i bekovski par Crvene zvezde, Radinović Marović, standardni bekovski par koji na ovoj utakmici pokazao da majstori ostaju majstori. Gospodine Radinoviću, vaši utisci posle 10 godina, ponovo u zvezdinom dresu i ambijentu. Mogu da kažem da je ovo fantastično. Nisam očekivao da će doći ovoliko publike da nas pozdravi. Ja im se ovim putem svima zahvaljujem za ovakvu podršku i za sve ovo što su uradili za nas. U 91. godini što su isti oni koji su nas pratili i bodrili da dođemo do ove titule. Hvala im. Hvala i vama što ste uradili za jugoslovenski fudbal. Tu je i Marović, levi bek koji je odigrao praktično sve utakmice s ovom šampionskom generacijom. Pa evo sada prvi, vrući utisak. Pa jes, vrući utisak, posebno ovakvom ambijentu, stvarno fantastičnom.
morao bi se i htio bi se zahvaliti navijačima, našim vjernim delijama, klubu, na čitavoj organizaciji, na svemu ovome što smo i mi neki doprinos dali. Publika zna da ceni prave vrednosti, da li ste se podsjetili i onog finala 91. Pa sigurno, podsjetili smo se u pričama kad smo se sreli sinoć, malo smo obnovili te utiske stare, a ona se stvarno podsjetila danas, današnja utakmica na one velike utakmice protiv Bayerna, što smo igrali ovdje i one sve velike protiv Glasgowa i šta znam, protiv Graz Kopersa, stadioni bili isto ovako puni. Hvala najljepše na ovom razgovoru i puno sreće u svemu. Dobro, hvala kolegi Mihajlovskom, a sada molim reditelja ovog direktnog prenosa sa stadiona Crvene zvezde, Vujadina Vujovića, da me obavesti imamo li ekonomsku propagandu na programu ili da nastavimo prenos. Jedan minut pauze posvećen ekonomsko-propagandnim porukama. Igrač više, s njima zvezda povećuje. Još jedan pozdrav sa stadiona Crvene zvezde. Posle prvog 45 minuta, Zvezda 91. Zvezda 2001. 0-0. Na terenu su još uvek igrači zlatne generacije našeg klubskog fudbala i to u majicama, suvenirima. Naime, ovo su specijalni dresovi izrađeni samo za one koji su te 91. učestvovali u zvezdinom pohodu do titule šampiona Evrope. Dakle, suvenir majice na kojima piše šampion Evrope 91. Ali na mlađima sve ostaje. U drugom poluvremenu ova svečanost fudbalska zove se susret generacija. U drugom poluvremenu Zvezdi 2001. suprotstavit će se generacija koja će tek igrati u dresovima Crvene zvezde. Mladi fudbaleri Crvene zvezde koji se nalaze trenutno u drugim klubovima na takozvanom fudbalskom stažiranju, a igrači koji su ponikli u omladinskom pogonu Crvene zvezde, to su 18-godišnjaci i 19-godišnjaci. Na golu Vladimir Dišljenković, pa posle ispred njega Darko Dunjić i Nenad Stojanović, pa onda Slavoljub Đorđević, Nemanja Vidić, Marko Ljubinković, Dejan Vasić, Nenad Kovačević, Jovan Damjanović, Jovan Markovski i Boban Stojanović. No pre nego što počne ta utakmica, moramo se podsjetiti, s obzirom da je ova predstava nazvana susret generacija, da je sa scene, dakle, možda i zauvek večeras, evo, vidimo ih još jednom, kada je aktivno igranje u ovom sastavu u pitanju sišla najuspešnija generacija jugoslovenskog klubskog fudbala svih vremena. U svesti iskrenih prijatelja fudbala u našoj zemlji ostaće imena koja će se kao pesmica prenositi sa kolena na koleno. Stojanović, Radinović, Marović, Šabanađović, Belodedić, Najdoski, Jugović, Prosinečki, Pančev, Savičević, Binić i Mihajlović. Naravno, zakon života kaže da ne bi bilo te zlatne generacije, da nije bilo svih prethodnih generacija fudbalskog kluba Crvene zvezde, još od 4. marta 1945. kada je osnovan najpopularniji klub i najbolji klub na ovim našim prostorima. Prvu generaciju predvodio je legendarni kapiten i simbol fair playa na terenu, Rajko Mitić. Navijači su ga zvali Rajko Majko. Bili su tu još Branko Stanković, zvani ambasador, pa legendarni golman Srđan Mrkušić, preteča današnjih golmana kao trećeg beka na terenu i mnogi, mnogi drugi. Pre nego što generacija 2005. izađe na teren, odigraće još koji sekundi generacija 91. minut i po 90 sekundi, da bi onda ispraćena aplauzom sišla i vatrometom, naravno, sišla možda i zauvek sa terena.
drugu generaciju zvezdinih fudbalera koja je prethodila ovoj zlatnoj. Predvodio je najveći čarobnjak fudbala ikad rođen na ovim prostorima, Dragoslav Šekularac Šeki. Najbolji igrač svetskog prvenstva 62. u Čileu, igrač koji drži jedan rekord za Riplija u susretu sa Urugvajem na tom svetskom prvenstvu. 63 minuta je držao loptu u svojim nogama. To nikada ni jedan fudbaler, pa ni slavni Pele nije uspeo. Dobio je ocenu u slavnom L'Ekipu, ocenu od izveštača L'Ekipa 11. Tu generaciju kao stručnjak vodio je doktor Aleksandar Aca Obradović, pokojni doktor O, kao šef stručnog štaba, kao trener Miša Pavić. Od slavnih fudbalera te generacije pomenimo i zlatnu levicu Zvezde Boru Kostića, čoveka koji je pre Siniše Mihajlovića cepao fudbalske mreže. Lider treće generacije bio je Dragan Đajić, današnji predsednik Crvene Zvezde i zvanično najbolji fudbaler svih vremena na ovim našim prostorima. To je ona generacija koju je kao trener stvorio Miljan Miljanić i koja je napravila odlučujući pomak u odnosu na večitog rivala, na najvećeg rivala Crvenoj Zvezdi, na fudbalere Partizana. Naime, do tada je Partizan bio ravnopravan takmac Crvenoj Zvezdi u broju pobjeda, a od tada 17 pobjeda više Crvena Zvezda. Dakle, generacija koju je vodio Miljan Miljanić i koju je na terenu predvodio Dragan Đajić. Sledi generacija Vladimira Petrovića Pižona, koja je sa trenerom Brankom Stankovićem stigla do finala Kupa Evropske fudbalske unije 79. godine. I konačno generacija pete zvezdine Zvezde Dragana Stojkovića Piksija, to je zapravo ova generacija koja se večeras oprašta i koja večeras slavi najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala. Dragan Stojković Piksi nije imao sreću da osvoji titulu prvaka Evrope u dresu Crvene Zvezde, imao je zapravo nesreću da se nađe na suprotnoj strani u dresu Olimpika, ali on pripada takođe ovoj najuspešnijoj generaciji Crvene Zvezde svih vremena, koju je kao trener vodio Ljupko Petrović, direktor Dragan Đajić, generalni direktor Vladimir Cvetković. Još koji sekund i ti zlatni momci našeg fudbala napustit će zeleni tepih zvezdinog stadiona, ispraćeni aplauzom i uz najveće počasti, uz veliki, veliki vatromet kao znak slavlja i zahvalnosti za ono što su učinili pre 10 godina u Bariju. 47. minut u toku ovog časa, sudija Đurović hvata loptu i prekida igru da bi sa terena izašla generacija koje će se sećati dok se bude, koje će se sećati dok se bude igrao fudbal na ovim našim prostorima. Još jednom ću ponoviti, ta imena će se deklamovati kao pesmica, kao imena onih igrača našeg fudbala koji su 52. godine u Helsinkiju na olimpijskim igrama ostvarili do tada najveći uspeh jugoslovenskog fudbala. Od Nemaca oslobođenoj Jugoslaviji osvojili srebrnu medalju na olimpijskim igrama, a to je ona generacija Beara Stanković, Crnković, Čajkovski, Horvat, Boškov, Ognjanov, Mitić, Vukas, Bobek, Zebec. E sada, posle te generacije rodila se još jedna, evo još jednom ću je ponoviti, uz ovaj vatromet dok napuštaju zeleni tepih zvezdinog stadiona i dok trče počasni krug isplaćeni ovacijama sa tribina zvezdinog stadiona. Još jednom ću vas podsjetiti, to su na te heroje našeg klubskog fudbala, to su Stevan Stojanović, Duško Radinović, Slobodan Marović, Refik Šabanađović, Miodrag Belodedić, Ilija Najdoski, Vladimir Jugović, Darko Pančev, Dejan Savićević, Dragiša Binić, Siniša Mihajlović i trenutno odsutni, a 91. standardni
Robert Prosinečki. Naravno, pomenimo i njihove rezerve iz te 91. Gorana Vasilijevića, Vladana Lukića, Slobodana Ivicu Momčilovića, Radeta Tošića, Vladu Stošića. Svi su i rezervnog golmana Milića Jovanovića, svi su oni dali svako na svoj način doprinos da večeras pred prepunim tribinama Zvezdanog stadiona proslavimo jednu nezaboravnu fudbalsku noć. Uz zvuke Đurđevdana, nezvanične zvezdine himne, uz veliki vatromet iznad tribina Zvezdinog stadiona, generacija koja je ušla u anale kao najuspešnija svih vremena napušta zeleni tepih Zvezdinog stadiona. Fudbala. Veliki trenutak fudbalskih emocija, prijatelji fudbala širom sveta. Verovatno vam se sada pred očima vrti film svih onih velikih utakmica koje je ova generacija odigrala na ovom terenu. A najviše, siguran sam u to, ona nezaboravna polufinalna revanš utakmica sa minhenskim Bayernom, kada je veliki bavarski tim vodio minut pre kraja sa 2-1 i pretio da Crvenu zvezdu eliminiše iz finala Kupa šampiona. I kada se nebo nad ovim stadionom otvorilo, kada je Bog pogledao na tu armiju zvezdinih navijača, na te heroje u zvezdinim dresovima i rekao: Zvezda ide u finale. Mihajlović je tada centrirao upravo sa ovog mesta gde se sada nalaze fudbaleri generacije 91. Lopta je pogodila Aumana i preko, odnosno Augenthalera, i preko hipnotisanog golmana Aumana uletela u mrežu. Bilo je to 2-2, odlazak u Bari i triumfalni povratak 29. maja. Dakle, ravno 10 godina posle. Pre ove večeri. Ove fudbalske svetkovine na stadionu Crvene zvezde u ime... Hoće li stići Panče? Stigao je, evo za Bilića lopta! Kakva prilika, vino! Da čujemo sada reagovanje sa klupe, sa terena. Evo sad ćemo da čujemo reagovanje trenera Ljupka Petrovića na ovaj promašaj Binića i uopšte u atmosferi malo. Pa dobra atmosfera, izvrsna, pun stadion, divno, zaista divno. Ovo je najlepši događaj za nas sve koji živimo u ovoj zemlji i koji volimo posebno Crvenu zvezdu. Evo, bilo je šansi za generaciju 91. Baš jedna prava akcija, dobra, šteta što Binić nije dao gol. Šteta. Biće prilike. Hvala.
Izvolite, kolega Pantić. Da, podsjetila je ta akcija na najslavnije dane Zvezde. Ali da vidimo šta će uraditi Marković. Marković, međutim, Belo Dedić je nepremostiva prepreka za današnju generaciju Zvezdinih igrača. Novi napad Zvezde 2001. Pas prema Radinoviću, Jugović je pokušao da pronađe Radinovića, nije uspeo, 28. minut, Zvezda 91. Zvezda 2001. 0-0. Zvezda 91. atraktivnija, ako tako mogu reći, imala je i dve bolje šanse, a naravno generacija, današnja generacija Zvezdinih fudbalera, terenski nadmoćnija, ima stalnu inicijativu, razumljivo je to, lopta je više u njihovim nogama. Pančev još jednom, akcija Binić, Pančev, Šabanađović, i sada još jedna izmena. Ući će Milojević, a izaći Darko Pančev. Darko Pančev ori se sa tribina Zvezdinog stadiona, izdržao je i pored toga što dve godine, a i više zapravo, sećate se kako je nastavljena karijera Darka Pančeva. Naime, posle odlaska iz Crvene Zvezde u Inter odigrao je samo 30-ak utakmica u dresu slavnog milanskog kluba i potom putovao Evropom, igrao u Nemačkoj, vratio se ponovo u Italiju, ali već nekoliko godina nije aktivan igrač. Trideseti minut igre. Da čujemo Zvonka Mihajlovskog, da li je blizu Darka Pančeva, i eto prvu zlatnu kopačku Zvezdine generacije 91. Kako je izdržao ovih 30 minuta, da li je pao u nesvest možda sada na klupi? Evo prilazimo Darku Pančevu, pored njega je puno reportera, čućemo njegove impresije, da li ste izdržali? Ovo, jedva. Moram da kažem da 2,5 godine nisam uopšte trenirao. Fantastično. Dobro, prvo pokušao sam. Utisak. Kako se osjećate ovdje u ambijentu Zvezdinog stadiona sa starim drugovim? Fantastično. Ovo je nešto nevjerojatno. Hvala. Hvala. Hvala Darku Pančevu. Izvolite, kolega. Hvala Darku Pančevu. Teče 31. minut, još jedna izmena. Izlazi Vladimir Jugović, naravno. Mogao je Juga da izdrži još, ali ipak je on član reprezentacije Jugoslavije koja u petak kreće u Moskvu i u subotu igra pod komandnom palicom Dejana Savićevića, možda i odlučujuću utakmicu za plasman na svetsko prvenstvo. Izlazi i Siniša Mihajlović, kapiten te reprezentacije koja će u subotu uz direktan televizijski prenos na radio televiziji Srbije od 17 sati pokušati da nadoknadi sve što je izgubljeno u minulim utakmicama sa Slovenijom, Švajcarskom i Rusijom ovde na ovom stadionu. A prve izmene i u sadašnjoj generaciji Crvene Zvezde. Ući će, izaći će kapiten Bunjevčević. Ući će Vladimir Matijašević, izlazi takođe i Ivan Gvozdenović koji će isto tako možda i debitovati u reprezentaciji, i on je na spisku selektora Savićevića za utakmicu sa Rusijom. A ući će
I Branko Jelić umjesto Gorana Drulića. Evo to su fudbaleri Crvene zvezde, generacija 91. koji su igrali predigru ovdje sa generacijom 91. ali fudbalskog kluba Rudar iz Kosovske Mitrovice. Dakle, svečanost na Zvezdinom stadionu otvorili su pet liči najmlađi fudbaleri, fudbaleri najmlađe generacije Crvene zvezde i fudbalskog kluba Rudar iz Kosovske Mitrovice. Novi korner za generaciju 2001. Treći korner, 3-1 u kornerima za generaciju 2001. Golova još nema. Marijan Marković. I ko je to tamo sprečio? Pjanovića, Najdorski. Evo, pogledajmo još jedan put. Ilija Najdorski, rođen 23. juna 64. Dakle, za neku nedjelju napuniće 37 godina. I Mihajlo Pjanović, rođen 13. februara 77. I još desetak minuta do poluvremena. Belodedić. Igrao je rukom jedan igrač Zvezdine generacije 2001. Radinović. Lopta za Vladu Stošića, ali tu je Lalatović. Evo nekadašnjih trenera i igrača Zorana Antonijevića i Dejana Savićevića, tu je i fizioterapeut Miša Bukomirović, a danas kolege. I još jedna izmjena, svako će danas dobiti priliku da još jednom osjeti čar igranja u dresu Crvene zvezde. Izašao je Milić Jovanović sa gola, na gol je stao Kaluđerović, Branko Kaluđerović, igrač koji je odigrao 15 minuta u toj generaciji 91. i to utakmicu protiv Glasgow Rangersa, revanš susret u Glasgowu, posljednjih 15 minuta kada se povredio. Stevan Stojanović šutirao je, Milojević, Kocić brani, u 36. minutu ostaje 0-0. Kreće napred Marijan Marković. Radinović prema Kaluđeroviću. Kaluđerović otklanja opasnost za trenutak samo. Onda Bošković, pa sada Marijan Marković. Slavoljub Muslin, tvorac posljednjih uspeha Crvene zvezde u našem klubskom futbalu, dve titule, dupla kruna prošle sezone, a sada na putu da se osvoji druga uzastopna titula prvaka Jugoslavije. Aleksandar Kocić, na gol generacije 2001. stao je i Dejan Pešić, večita rezerva u Crvenoj zvezdi. Još 7-8 minuta do poluvremena. Zvezda 91. Zvezda 2001. 0-0. Radinović.
izbacio je Lalatović. Stevan Dika Stojanović, danas trener golmana Crvene zvezde, pored Slavoljuba Muslina. Pjanović. Pjanović se malo poigrao sa odbranom zlatnog tima Crvene zvezde, sada Branko Bošković. Bošković u sredinu, ali Kalođerović pravi paradu i dobija aplauz. U 38. minutu ostaje 0-0. Šampioni, šampioni, Orise iz grla 50.000 ljudi na Zvezdinom stadionu. Šampioni su i jedni i drugi. Istina, fudbaleri u crveno-belim dresovima na ovoj utakmici ostaće šampioni za sva vremena, kako se to kaže. Nema ofsajda, evo sada prilike Marijan Marković, ali kao da nije hteo. Sada Pjanović, Pjanović, odnosno Jelić je to bio, ali aplauz, aplauz za Kalođerovića. Zvonko, da čujemo Ljupka Petrovića sa ove tribine, izgledalo kao da fudbaleri u belim dresovima namerno nisu hteli da postignu gol. Nije nam Ljupko Petrović blizu, ali je tu jedan golman, i to izvanredan, Milić Jovanović, koji će da prokomentariš ovu šansu i odbranu svog kolege Kalođerovića. Znam da je dobar golman, nisam očekivao da je u takvoj formi još uvek. Je na odbrani je stravan. A da li je bila malo nameštajka, što bi se reklo? Pitaju se ljudi da li je to možda bila jedna nonštalancija ove ekipe, da li možda nisu hteli da postignu gol. Ne, verujem. On je šutirao dobro, ove zasluge su od golmana koji je dobro odbranio. Znači, sve je regularno, ova generacija nije navikla da namešta ništa. Dobro, evo, novo kornera. Peti po redu udarac iz ugla za generaciju 2001. Još samo 5 minuta do poluvremena, zapravo još samo 5 minuta do kraja utakmice, generacija 91. generacija 2001. I naravno, verujem da i svi vi prijatelji fudbala kraj malih ekrana želite da fudbaleri u crveno-belim majicama izdrže i tih 5 minuta, da ne prime gol od današnje generacije i da se, ako se tako može reći, od aktivnog igranja oproste bez poraza. U ostalom, bez poraza su i prohujali kroz Evropu pre 10 godina. 6 pobjeda i 3 nerešene igre. Uz gol razliku 23 data i samo 10 primljenih golova. 41. minut. Belodedić. Znao je i on da krene u napad u toj zlatnoj sezoni našeg klubskog fudbala. Uostalom, igrač koji je odigrao svih 9 utakmica od prve sa Grasshopperom ovde na ovom stadionu do poslednje sa Olimpikom iz Marselja u Bariju. Belodedić i Najdonski danas svih 45 minuta. Evo Najdonskog u duelu sa mladim Brankom Boškovićem. 17 godina mlađim, ali dobio je taj duel. Sada Binić, još jednom direktor Obilića, Dragiša Binić, ali zaustavlja ga Nikola Matijašević. 43. minut, Pjanović, još jedna intervencija Najdonskog, i to uspešna. Malo se i povredio u tom duelu sa Pjanovićem, ali izdržat će Nikola Ilija Najdonski do kraja, još 3 minuta. Stošić, Milojević, prekida to Bošković.
sada Radinović, Milojević, Stošić, evo Ilija Najdovski kao da je dobio grčeve, odnosno dobio je udarac u list desne noge i Maza Vasilijević traži da sudija Đurović prekine utakmicu, da se ukaže pomoć u 43. minutu. Ovo je novinarska loža Zvezdinog stadiona i ona je ispunjena do posljednjeg mesta, čak i prebukirana. Dva minuta pre kraja moraće Ilija Najdovski očigledno van terena. Šteta što nismo vidjeli ni jedan slobodan udarac dok je igrao Siniša Mihajlović. Ilija Najdovski, fudbaler sa tri srca, govorilo se te 91. napušta teren minut pre isteka prvog poluvremena, ispraćen gromoglasnim aplauzom. Da čujemo kolegu Mihajlovskog i prve utiske Ilije Najdovskog posle ovih 45 minuta. Evo, Ilija je sigurno zadovoljan što je ponovo u dresu Crvene zvezde, što se našao u starom okruženju i ambijentu, pa ovako prvi, najsveži utisci. Fantati, kažem, ovo ne može se opisati, mislim, stvarno ovo je doživio. Mislim, ovo ne može, samo Beograd ovo može da ovakvu spektakl dobra. A tu je i Jugović. Tu je i Vlada Jugović, on sigurno se podsjetio 91. starog okruženja i drugara. Pa mislim da je večeras ovo sve uspjelo, mislim da su navijači bili na nivou. Lično nisam očekivao da će ovoliki broj ljudi da dođe da nas pozdravi. Hvala im i to je ono što mogu da kažem. Evo i utisak Dejana Savićevića. Moram da kažem da niko... Dene, molim te, Dene, da, mogu li onda bude selektor? Moram da kažem da niko od nas nije očekivao da će biti ovoliko gledalaca. Svi smo znali da će sever biti pun, naši vjerni navijači da nas neće iznevjeriti. Evo, ja im ovim putem zahvaljujem svim ljubiteljima i navijačima Crvene zvezde što su došli da nas pozdrave i da poželimo Zvezdi da i u budućnosti ima uspjeha kao što je imala moja generacija. Dejane, Zvonko, sada... Siniša Mihajlović se podsjetio od 91. starog sastava, a i stare atmosfere na stadionu Crvene zvezde, pa kakvi su utisci? Utisci su odlični, pošto ja se nisam nadao da će doći ljudi u velikom broju, zahvaljujem se svima. Posebno delijama koji su napravili veoma lepu koreografiju i navijali tokom cele utakmice. I svim ovim ljudima i mislim na kraju da smo i zaslužili, pošto smo napravili jedan veliki rezultat. Nema neke velike razlike između 91. i 2001. što se tiče ambijenta, ovako i vaša generacija imala podstrek. Da li ste se podsjetili onog penala iz Barija? Pa sigurno, da nam je sve to prošlo kroz glavu. Od momenta od utakmice, ja sam se najviše sećao na onu utakmice protiv Bajerna, pošto je atmosfera bila slična, ovo je ovdje, tako da manje više utisci su isti, samo eto sa 10 godina više imamo, malo smo stari, malo smo sedili, imamo neki imaju neki viška kila, ali sve ostalo kao ranije. Majstori ostaju majstori, Siniša, hvala najljepše i puno uspeha u Moskvi. Hvala vama. Da čujemo i ostale, Zvonko. Imate reč, da čujemo još nekog igrača iz zlatne generacije Zvezde. Pokušat ćemo da dođemo sada još do nekih igrača, oni su ovdje na terenu. A za to vreme gledamo veliku šansu koju je imao Milojević negde pred kraj poluvremena. Prilazimo Belodediću, kako je bilo utisci vaši ponovo u starom dresu, ponovo na stadionu Crvene zvezde sa starim drugovima? Kako ste i sami vidjeli, razbili smo ih i na
o futbalu, bolji smo bili od njih. Teško, teško. Da, da, da. Važno je da smo se sreli, važno je da smo se vidjeli, da smo se sreli i popričali malo o tim događajima i to je najvažnije. Vi ste u Bariju postigli gol iz 11 terca, da li ste se prisjetili tog momenta? Jesam, jesam. Jesam, sjetio sam se i tog momenta i onog momenta kad sam promašao na svjetskom prvenstvu. Ovdje ste delovali ponovo s Ilijom Najdovski praktično u jednoj neprilaznoj liniji. Da, da, bile, da, bile, imali smo sreće, malo sreće. Super. Zvonko, ako možeš Dragišu Binića tu negdje evo, da pronađe. Evo prilazimo Dragiši Biniću, direktoru Obilića, koji na ovoj utakmici pokazao da je još uvijek jedan od naših najbržih igrača, bilo i šansi. No prvo da se podsjeti 91. tog ambijenta i ove svoje generacije utisci na ovoj utakmici. Pa Bijen, kao što vidite, je strašan. Kao što je bio polufinalu protiv Bayern Münchena kad smo igrali na našem stadionu. Ja se zahvaljujem našoj publici, se došlo u ovom broju da odgleda ovu utakmicu i nadam se da svake godine ovaj dan trebamo obeležavati ovako kao što smo to radili danas. Znati sami da je fudbal jedina najbolja sporedna stvar na svijetu, najvažnija. Ja se još jednom zahvaljujem našim navijačima i nadam se da ćemo i u buduće imati pune stadione, da ne bude ekscesa, već da dođu navijaju i bodre svoje ekipe. Pretpostavljam da ste uživali u starom društvu, u starom dresu i u starom ambijentu. Pa jesmo uživali, jer vidite, nespremni smo dosta, bar ja za sebe govorim. Imao sam šansu, nisam bio siguran, zato sam htio da primim loptu i nisam postao gol, ali nema veze. Važno je da se igra, da se pokaže da smo i dalje svi zajedno, da se družimo i nadam se da će i dalje biti ovdje. To je isto odlika golgetera, da se nađe u gol šansi. Čestitamo, Vasilijević je također ponovo u dresu Crvene zvezde odigrao i posjetio se sigurno one najslavnije 91. godine. Jeste, drago mi što sam ovdje, što je ovakav ambijent, što su došli ljudi ponovo da nas vide. Ja i moji drugovi smo se trudili koliko toliko da se suprostavimo, dobro je bilo. Lepo je ovako, volio bi da ovako i na prestanu utakmica bude. Tako. Hvala najlepše i puno uspjeha u svemu. Ako je tu Dika Stojanović, Zvonko, da čujemo i kapitena. Prilazimo Diki Stojanoviću, kapitenu naše šampionske ekipe. Odlično ste branili, čestitamo, podsjetili ste malo na 91. Dobili puno aplauza, pa kakvi su vam utisci u starom dresu, u starom okruženju i starom dresu? Pa znate šta, poslije 10 godina možemo mnogo trezveni da pričamo o ovom uspjehu. 91. znači 29. maja 91. bili smo u jednoj euforiji, euforično smo slavili taj uspjeh i nismo bili svjesni tog uspjeha. Međutim, evo sada poslije 10 godina ova prepuna Marakana i ovaj ambijent, znači stvarno se zahvaljujem i ovim ljubiteljima fudbala i našim delijama, dokazuje da je to bio veliki uspjeh fudbalskog kluba Crvena zvezda, a i moj lično. Čestitamo još jedan put i hvala na ovakvoj večeri koji ste priredili svim ljubiteljima fudbala. Hvala i vama. Mislim da ne bi imali uspjeha da medijski nije ovako bio poznačen ovaj spektakl. Hvala najlepše. Zamolit ćemo i Šaba Nađovića koji se nalazi blizu nas da kaže svoje utiske posle 10 godina ponovo na stadionu Crvene zvezde u starom dresu sa starim drugarima. Pa mislim da je ovo fantastičan ambijent koji se rijetko viđa ne samo na terenima u Jugoslaviji nego u Europi. I mislim da je za sve nas ovdje zadovoljstvo i čast što smo došli da odigramo ovu utakmicu poslije 10 godina, da se prisjetimo onih velikih trenutaka jugoslavenskog fudbala i mislim atmosfera je fantastična, šta drugo da kažem. Vi ste odlično igrali iako smo obavešteni da ne igrate fudbal već 2 godine. Pa ne igram već 2 godine, ali mislim kad je ovakva atmosfera, onda te povuče takva atmosfera tako da daš i ono što ne može, tako da to je to. Hvala najljepše. Tu je i bekovski par Crvene zvezde, Radinović Marović, standardni bekovski par koji na ovoj utakmici pokazao da majstori ostaju majstori. Gospodine Radinoviću, vaši utisci posle 10 godina, ponovo u zvezdinom dresu i ambijentu. Mogu da kažem da je ovo fantastično. Nisam očekivao da će doći ovoliko publike da nas pozdravi. Ja im se ovim putem svima zahvaljujem za ovakvu podršku i za sve ovo što tu radi za nas.
u 91. godini, što su isto, isti oni koji su nas pratili i bodrili da dođemo do ove titule. Hvala im. Hvala i vama što ste uradili za jugoslovenski fudbal. Tu je i Marović, levi bek koji je odigrao praktično sve utakmice sa ovom šampionskom generacijom. Pa evo sada prvi vrući utisak. Pa jesu, vrući se utisak, posebno ovakvom ambijentu, stvarno fantastičnom. Morao bi se i htio bi se zahvaliti navijačima, našim vjernim delijama, klubu, na čitavoj organizaciji, na svemu ovome što smo i mi neki doprinos dali. Publika zna da ceni prave vrednosti, da li ste se podsjetili i onog finala 91. Pa sigurno, podsjetili smo se u pričama kad smo se sreli sinoć, malo smo obnovili te utiske stare, a ona se stvarno podsjetila danas, današnja utakmica na one velike utakmice protiv Bayerna, što smo igrali ovdje i one sve velike protiv Glasgowa i šta znam, protiv Grasshoppersa, stadioni bili isto ovako puni. Hvala najljepše na ovom razgovoru i puno sreće u svemu. Dobro, hvala kolegi Mihajlovskom, a sada molim reditelja ovog direktnog prenosa sa stadiona Crvene zvezde, Vujadina Vujovića, da me obavesti imamo li ekonomsku propagandu na programu ili da nastavimo prenos. Jedan minut pauze posvećen ekonomsko-propagandnim porukama. Igrač više, s njima zvezda pobeđuje. Još jedan pozdrav sa stadiona Crvene zvezde. Posle prvog 45 minuta Zvezda 91. Zvezda 2001. 0-0. Na terenu su još uvek igrači zlatne generacije našeg klubskog fudbala i to u majicama, suvenirima. Naime, ovo su specijalni dresovi izrađeni samo za one koji su te 91. učestvovali u zvezdinom pohodu do titule šampiona Evrope. Dakle, suvenir majice na kojima piše šampion Evrope 91. Ali na mlađima sve to ostaje. U drugom poluvremenu ova svečanost fudbalska zove se susret generacija. U drugom poluvremenu Zvezdi 2001. suprotstavit će se generacija koja će tek igrati u dresovima Crvene zvezde. Mladi fudbaleri Crvene zvezde koji se nalaze trenutno u drugim klubovima na takozvanom fudbalskom stažiranju, a igrači koji su ponikli u omladinskom pogonu Crvene zvezde, to su 18-godišnjaci i 19-godišnjaci. Na golu Vladimir Dišljenković, pa posle ispred njega Darko Dunjić i Nenad Stojanović, pa onda Slavoljub Đorđević, Nemanja Vidić, Marko Ljubinković, Dejan Vasić, Nenad Kovačević, Jovan Damjanović, Jovan Markovski i Boban Stojanović. No pre nego što počne ta utakmica, moramo se podsjetiti, s obzirom da je ova predstava nazvana susret generacija, da je sa scene, dakle, možda i zauvek večeras, evo, vidimo ih još jednom, kada je aktivno igranje u ovom sastavu u pitanju sišla najuspešnija generacija jugoslovenskog klubskog fudbala svih vremena. U svesti iskrenih prijatelja fudbala u našoj zemlji ostaće imena koja će se kao pesmica prenositi sa kolena na koleno. Stojanović, Radinović, Marović, Šabanađović, Belodedić, Najdoski, Jugović, Prosinečki, Pančev, Savičević, Binić i Mihajlović. Naravno, zakon života kaže da ne bi bilo te zlatne generacije, da nije bilo svih prethodnih generacija fudbalskog kluba Crvene zvezde, još od 4. marta 1945. kada je osnovan najpopularniji klub i najbolji klub na ovim našim prostorima. Prvu generaciju predvodio je legendarni kapiten i simbol fair playa na terenu, Rajko Mitić. Navijači su ga zvali Rajko Majko. Bili su tu još Branko Stanković, zvani ambasador, pa legendarni golman Srđan Mrkušić, preteča današnjih golmana kao trećeg beka na terenu i mnogi, mnogi drugi. Pre nego što generacija 2005. izađe na teren,
odigraće još koji sekund, generacija 91. minut i po 90 sekundi, da bi onda ispraćena aplauzom sišla i vatrometom naravno, sišla možda i zauvek sa terena. Drugu generaciju zvezdinih fudbalera koja je prethodila ovoj zlatnoj, predvodio je najveći čarobnjak fudbala ikad rođen na ovim prostorima, Dragoslav Šekularac Šeki, najbolji igrač svetskog prvenstva 62. u Čileu, igrač koji drži jedan rekord za Riplija u susretu sa Urugvajem na tom svetskom prvenstvu. 63 minuta je držao loptu u svojim nogama. To nikada ni jedan fudbaler, pa ni slavni Pele, nije uspeo. Dobio je ocenu u slavnom L'Ekipu, ocenu od izveštača L'Ekipa 11. Tu generaciju kao stručnjak vodio je doktor Aleksandar Aca Obradović, pokojni doktor O, kao šef stručnog štaba, kao trener Miša Pavić. Od slavnih fudbalera te generacije pomenimo i zlatnu levicu Zvezde Boru Kostića, čoveka koji je pre Siniše Mihajlovića cepao fudbalske mreže. Lider treće generacije bio je Dragan Đajić, današnji predsednik Crvene zvezde i zvanično najbolji fudbaler svih vremena na ovim našim prostorima. To je ona generacija koju je kao trener stvorio Miljan Miljanić i koja je napravila odlučujući pomak u odnosu na večitog rivala, na najvećeg rivala Crvenoj zvezdi, na fudbalere Partizana. Naime, do tada je Partizan bio ravnopravan takmac Crvenoj zvezdi u broju pobjeda, a od tada 17 pobjeda više Crvena zvezda. Dakle, generacija koju je vodio Miljan Miljanić i koju je na terenu predvodio Dragan Đajić. Sledi generacija Vladimira Petrovića Pižona, koja je sa trenerom Brankom Stankovićem stigla do finala Kupa Evropske fudbalske unije 79. godine. I konačno generacija pete zvezdine zvezde Dragana Stojkovića Piksija, to je zapravo ova generacija koja se večeras oprašta i koja večeras slavi najveći uspeh jugoslovenskog klubskog fudbala. Dragan Stojković Piksi nije imao sreću da osvoji titulu prvaka Evrope u dresu Crvene zvezde, imao je zapravo nesreću da se nađe na suprotnoj strani u dresu Olimpika, ali on pripada takođe ovoj najuspešnijoj generaciji Crvene zvezde svih vremena, koju je kao trener vodio Ljupko Petrović, direktor Dragan Đajić, generalni direktor Vladimir Cvetković. Još koji sekund i ti zlatni momci našeg fudbala napustit će zeleni tepih zvezdinog stadiona, ispraćeni aplauzom i uz najveće počasti, uz veliki, veliki vatromet kao znak slavlja i zahvalnosti za ono što su učinili pre 10 godina u Bariju. 47. minut u toku ovog časa, sudija Đurović hvata loptu i prekida igru da bi sa terena izašla generacija koja će se sećati dok se bude igrao fudbal na ovim našim prostorima. Još jednom ću ponoviti, ta imena će se deklamovati kao pesmica, kao imena onih igrača našeg fudbala koji su 52. godine u Helsinkiju na olimpijskim igrama ostvarili do tada najveći uspeh jugoslovenskog fudbala. Od Nemaca oslobođenoj Jugoslaviji osvojili srebrnu medalju na olimpijskim igrama, a to je ona generacija Beara Stanković, Crnković, Čajkovski, Korat, Boškov, Ognjanov, Mitić, Vukas, Bobek, Zebec. E sada, posle te generacije rodila se još jedna, evo još jednom ću je ponoviti, uz ovaj vatromet dok napuštaju zeleni tepih zvezdinog stadiona i dok trče počasni krug, isplaćeni ovacijama sa tribina zvezdinog stadiona, još jednom ću vas podsjetiti, to su na te heroje našeg klubskog fudbala, to su
Stevan Stojanović, Duško Radinović, Slobodan Marović, Refik Šabanađović, Miodrag Belodedić, Ilija Najdolski, Vladimir Jugović, Darko Pančev, Dejan Savićević, Dragiša Binić, Siniša Mihajlović i trenutno odsutni, a 91. standardni Robert Prosinečki. Naravno, pomenimo i njihove rezerve iz te 91. Gorana Vasilijevića, Vladana Lukića, Slobodana Ivicu Momčilovića, Radeta Tošića, Vladu Stošića. Svi su i rezervnog golmana Milića Jovanovića, svi su oni dali svako na svoj način doprinos da večeras pred prepunim tribinama Zvezdanog stadiona proslavimo jednu nezaboravnu fudbalsku noć. Uz zvuke Đurđevdana, nezvanične zvezdine himne, uz veliki vatromet iznad tribina Zvezdinog stadiona, generacija koja je ušla u anale kao najuspešnija svih vremena napušta zeleni tepih Zvezdinog stadiona. Sentimentalni trenutak fudbala, veliki trenutak fudbalskih emocija, prijatelji fudbala širom sveta. Verovatno vam se sada pred očima vrti film svih onih velikih utakmica koje je ova generacija odigrala na ovom terenu. A najviše, siguran sam u to, ona nezaboravna polufinalna revanš utakmica sa minhenskim Bayernom, kada je veliki bavarski tim vodio minut pre kraja sa 2-1 i pretio da Crvenu zvezdu eliminiše iz finala Kupa šampiona. I kada se nebo nad ovim stadionom otvorilo, kada je Bog pogledao na tu armiju zvezdinih navijača, na te heroje u zvezdinim dresovima i rekao: Zvezda ide u finale. Mihajlović je tada centrirao upravo sa ovog mesta gde se sada nalaze fudbaleri generacije 91. Lopta je pogodila Aumana i preko, odnosno Augenthalera, i preko hipnotisanog golmana Aumana uletelo u mrežu. Bilo je to 2-2, odlazak u Bari i triumfalni povratak 29. maja. Dakle, ravno 10 godina posle. Pre ove večeri. Fudbalske svetkovine na stadionu Crvene zvezde u ime